Dobar dan, moje ime je Alan iz Autozubaka Velika Gorica. Ispred nas se nalazi vozilo Volkswagen Tiguan 1.5 TSI Life 110 kW 2021. godina sa 37.000 km. Auto od opreme ima LED svjetla, senzore, aluminijski naplaci, stražni senzori, polako prelazimo u interijer vozila. Auto ima grijanje sjedala, grijanje volana, naslon za ruku, naslon za ruku stražnji, za više informacija o vozilu i načinu financiranja slobodno nam se obratite u najbližu poslovnicu Autozubak ili nas kontaktirajte na broj 0805 432. Doviđenja.